Zaključeno je da će suđenje početi 4. aprila, a da će ročišta biti održana i 9. aprila i 23. aprila. Prema prijedlogu tužilaštva, na prvom ročištu bit će saslušano 5 svjedoka, drugo ročište rezervisano je za četvoricu vještaka, a treće ročište za iznošenje materijalnih dokaza i svjedočenje, odnosno iskaz vještaka koji dolazi iz Hrvatske. Podsjetimo da se u ovom slučaju vodi odvojen postupak protiv maloljetnog lica pred osnovnim sudom u Modriči, a na trećem ročištu bi tužilaštvo trebalo da saopšti rezultate i tog postupka. Odbrana optuženog Milana Ćulibrka rekla je da će se izjasniti o dokazima tužilaštva nakon što svi dokazi budu predstavljeni pred sudom. Punomoćenik porodice Mišić rekao je da je zadovoljan određenom dinamikom suđenja, te da će tražiti strožu kaznu za optuženog. Oštećena porodica Mišić će, ukoliko se utvrdi krivica protiv Ćulibrka Milana, zatražiti strožu sankciju obzirom na niske pobude i koristoljublje iz kojeg je ovo krivično djelo i urađeno, a isto tako će istaknuti imovinsko-pravni zahtjev za naknadu nematerijalne štete radi smrti bliskog srodnika. 68-godišnji Marko Mišić preminuo je od povreda u pokušaju da spriječi optužene u krađi drva na svom imanju 12. oktobra prošle godine. Mišić je preminuo mjesec dana nakon ovog događaja u bolnici u Slavonskom Brodu.